golova za ekipu Brznice. Nažalost, od svega samo udarac iz ugla. Isplatio se trud Milice Šerbek, ali da lopta na stranu. Đurđevac, da vidimo. Đurđevac, udarac i gol. Pogodak. 19. minut meča. Evo prilika i evo gola. Izveden je aut za Spartak. Ne baš najbolje. Da vidimo. Evo prilike i evo gola. 2-1. 2-1. Prilikom sledećeg prekida. Da vidimo ovaj napad i bit će 11 terac. Pleše tamo po golini Anastasija Krstović. Da vidimo i lopta u jednu. Krstova najopasnija kad ono što je bila Nađa Đurđevac za Brznicu u prvom. To je Retkesova u drugom dijelu za ekipu Spartak. Evo centar šuta. Neće biti prekršaj ovdje, kaže sudija. Sa loptom Kršijakova. Pa sada Retkesova. Retkesova udarac i kakav gol. Pomenuo sam je prije nepun minut. 84. minut. Preokret.